U Novobeogradskoj hali sportova, koja odnedavno nosi naziv Hala sportova Ranko Žeravica, održan je međunarodni karate turnir Deca Evrope, na kome su nastupili najbolji karatisti iz 35 klubova iz 6 zemalja, i to iz Makedonije, Rumunije, Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Slovenije i Srbije. Tehnički organizator turnira bio je Karate klub Evropa iz glavnog grada. Gospodin Livius Bunda, glavni krivac, po znacima navoda, za ovaj turnir, pa evo da čujemo neke vaše utiske. Novi turnir Dece Evrope koji je okupio nekoliko stotina takmičara iz glavnog grada i šire. Dakle, ima tu i gostiju iz Rumunije, Slovenije itd. itd. Pa dobro, mi tradicionalno održavamo ovaj turnir. U principu smo zadovoljni i posjetom. Ovaj turnir smo uradili zajedno sa Beogradskim karate savezom i imali smo danas ovdje i seniorsko prvenstvo Beograda i to je dobro. Dobro je zato što su mladi mogli da vide najbolje beogradske karatiste i to sigurno je jedan podstrek za njih. Sa druge strane, mislim da Beograd i mi kao domaćini i Karate Federacija Srbije i Beogradski karate savez smo se pokazali kao solidni organizatori i naši gosti iz Slovenije, iz Rumunije, iz Makedonije, iz Bosne i Hercegovine, vidim da su dosta zadovoljni, da kažem, boravkom pre svega u Beogradu, a ja se nadam i takmičenje. Koliko ovdje tačno ima takmičara? Ukupno je 350 takmičara, negdje, i to je onaj broj optimalan koji naš karate klub godinama radi. Mislim da ovog trenutka smo spremni za taj broj da takmičara da možemo da opslužimo i da dobro uradimo. Kako funkcioniše Karate klub Evropa? Trudimo se da funkcionišemo dobro i pored svih problema koje na kraju krajeva svi u ovom društvu imamo, ali uspevamo da dobro, mislim da sasvim dobro radimo, imamo i reprezentativce u mlađim uzrastnim kategorijama, radimo i dalje sa hendikepiranima, sa decom ometenim u razvoju i tako dalje, tako da ja mislim da idemo nekim našim putem koji smo trasirali pre dosta godina. Upravo to, vi ste jedan od retkih klubova koji ste se odlučili na taj korak da pomažete hendikepiranim osobama. Nema sumnje da ste pre svega veliki entuzijast. Pa znate, medalje dođu i prođu. I sportska karijera je takva da, što kažem, dođe i prođe sportska karijera i te medalje. Međutim, mislim da daleko veći doprinos čovjek može da da kada radi upravo sa ovakvim osobama. Ja moram reći da kroz naše škole je prošlo više od 150 osoba koje imaju neki određeni hendikep od doma u Sremčici, doma u Šekspirovoj, mnogi domova ovdje u Beogradu. Danas ste imali prilike da vidite i Bojana Neškovića, mladog čoveka koji ne vidi i on je jedan sjajan, da kažem, sjajan lik, ima plavi pojas i redovno trenira u našem klubu. Koliko uopšte takvim osobama karate može da pomogne? Ja mislim da strašno može puno da pomogne. Na kraju krajeva i svjetska intencija je takva. Svjetska karate federacija se okrenula i tome. Zahvaljujući nama, našem karate klubu, mi smo to proširili u Rumuniji. Sada trenutno tako jednu priču smo počeli u Švajcarskoj, jer imamo tamo naš klub. I počeli smo sa jednom takvom pričom. Ja mislim da je ovo jedan od sportova koji je, da kažem, otvoren i dobro došao osobama u ometenim u razvoju. Mogu vam reći da tu i ove osobe koje su u kolicima treniraju i tako dalje i mislim da je to dosta interesantno. Karate klub Evropa je međunarodnog karaktera, je li tako? Karate klub Evropa postoji u Rumuniji, u Italiji, gdje beše sve? Pa Karate klub Evropa je i zamišljen tako, mi funkcionišemo ovdje u Srbiji, ima u Rumuniji, ima u Italiji, sad imamo u Švajcarskoj, doduše tamo ne može da se tako zove, Švajcarci, kad im kažete Evropa, to baš nešto ne prihvataju, ali imamo tamo naš klub i tamo imali smo nešto u Slovačkoj, to nešto je stalo, ali smo otvorili, nedavno smo otvorili Karate klub Evropa u Banja Luci. I
od njih isto očekujemo da će dobro da rade, ali isto očekujemo da će da se tamo bave i osobama ometenim u razvoju s jedne strane, sa druge strane da se bave i vrhunskim karate sportom i mislim da ćemo u tome i tamo uspjeti. Što se Beograda tiče, ovdje postoje dve lokacije na kojima vežbate, ili tako? Da, sada trenutno postoje dve lokacije, jedna lokacija je gore na Labudom brdu, druga lokacija nam je na Konjarniku. Mislim da ćemo uskoro otvoriti, na jesen ćemo morati da otvorimo još neke dve lokacije. Problem je uvijek kvalitetne trenere i da bi neko bio, da kažem tako, trener u Karate klubu Evropa, pod jedan mora ipak da bude školovan i zakon o sportu to propisuje, ali mora ipak da bude i pravi pedagog, jer na kraju krajeva karate nije samo sport, karate je mogućnost da pravilno edukujete mlade ljude. Za one koji žele da se bave karatom, gdje se mogu javiti? Dakle, Šumice i Labuda u Brdo, tako? Gore je osnovna škola Janko Veselinović na Konjarniku i gore na Labudovom brdu mogu da se jave. Na kraju krajeva uđu na naš sajt Karate kluba Evropa i vidjet će adrese i vidjet će kako radimo i tako. Ako su zainteresovani, dobro su došli. Kakvi su planovi za dalje? Planovi su sa jedne strane da ovu decu koju imamo, da što više njih postanu vrhunski sportisti. To je i idemo u dobrom pravcu. A sa druge strane, plan nam je da, uskoro ćemo to i propisati, da deca moraju da budu najmanje vrlo dobri učenici, da bi trenirali sa nama i tu imamo čak i jednu ideju da uskoro na međunarodnu scenu, da tako kažem, možda i u srednjim i na fakultetima preko Karate kluba Evropa možda se ode u inostranstvo. Ako to uspemo da uradimo, a mislim da smo blizu takve jedne realizacije, onda smo uspjeli da napravimo nešto što je više i od sporta i od karate. To je naš cilj i moram vam reći jednu stvar koja je ovdje bitna. Mi smo ovaj turnir posvetili, da kažem, i Dušku Radoviću, našem velikom pesniku, i rekli smo: budi dobar čovjek. Dobrota je najbolji lek u životu i sa tim smo ušli danas u ovoj organizaciji. Što se tiče bilansa medalja, najuspješniji klub na ovom takmičenju bio je junior iz Batajnice, 13 zlatnih odličja, 4 srebrne medalje i 4 bronzane. Drugo mjesto Karate savez Unsko iz Sanskog, 8 zlatnih odličja, 2 srebrne i 5 bronzi. Treće mjesto domaćin Karate klub Evropa iz Beograda, 5 zlata, 5 srebra i 6 bronzi. Slede Surčin, Nippon, Shotokan Karate Salanta na 6. mjestu, Aranđelovac je 7. 8. mjesto Yoshitaka Skoplje, 9. Mladenovaca, 10. Obilić iz glavnog grada. Što se tiče kata, junior Batajnica najbolji, 11 zlata, 2 srebra i 3 bronze. Drugo mjesto Evropa Beograd, 5 zlatnih medalja, 5 srebrnih i 6 bronzanih, treće mjesto Surčin, 5 zlata, 2 srebra i 1 bronza. Slede je na 4. mjestu Nippon, 5. je Mladenovac, 6. Obilić iz glavnog grada, 7. mjesto Radnički sa Crvenog krsta, 8. Bushido Zagreb, 9. Shotokan Karate Salonta i 10. Radnički iz Kovina. Što se tiče borbi, prvo mjesto Karate savez Unsko iz Sanskog, 8 zlata, 2 srebra i 5 bronzi. Drugo mjesto Shotokan Karate Salonta, 2 zlata, 3 srebra i nijedna bronza. Treće mjesto junior Batajnica, 2 zlatne medalje, 2 srebrne i 1 bronza. Četvrto mjesto Yoshitaka Skoplje, 5. mjesto Aranđelovac, 6. mjesto AS Beograd, 7. mjesto Vladimirovac, potom 8. mjesto Krisul Oradea iz Rumunije, 9. mjesto Čukarica i 10. mjesto Karate klub Nippon iz glavnog grada.
Ivana Čovangić osvojila zlatnu medalju danas ovde na prvenstvu Beograda u sklopu turnira koji organizuje Karate klub Evropa. Pa evo da čujemo kakvi su utisci. Super su utisci. Imala sam dobra dva meča, neko iskustvo za ubuduće, tako da je super bilo. Vidimo da si pored medalje zaradile neke ožiljke tu iznad oka. Tako je, pa mora. Tako je, takav je naš sport, da se borimo. Nastavila si kontinuitet osvajanja medalja, bila si prvakinja Balkana nedavno. Kakve utiske nosiš iz Istanbula? Fenomenalne, bilo je jako balkansko prvenstvo, otišla sam tamo rasterećena i borila sam se do samog kraja, mnogo sam zadovoljna kako sam radila i naravno tim zlatom. Mnogo mi znači za ubuduće, tako da nadam se da se nastavi taj kontinuitet medalja zlatnih, srebrnih, bronzanih, samo da se nastavi. Dakle, imamo jako puno takmičenja u predstojeće dva, tri meseca. Da, ovo bi mogla da bude najava za ono što sledi, ali tako? Tako, imamo svaki vikend takmičenje, to jaka, tako da idemo polako takmičenje, po takmičenje, pa ćemo da vidimo šta će biti. A šta će biti primarno za tebe ove sezone? Pa, evropsko prvenstvo, naravno. Mislim, nadam se još se tu ništa ne zna, mora da se prođe i državno prvenstvo, prvo pre svega državno, pa ćemo dalje da vidimo kako sve stvari. A na prvenstvo Evrope je bar zlatna medalja. Nadam se. Marko Antić, karate kluba Mladenovac, evo da čujemo njegove utiske danas, zlatna medalja na ovom takmičenju. Kakvi su ti utisci posle borbi i uopšte o samom turniru? Pa utisci su odlični, stvarno turnir je organizovan stvarno u najboljem redu. Što se tiče kako sam ja radio, ja sam zadovoljan. Imao sam taj jedan meč, radio sam finale, pobedio sam 7-0 i zadovoljan sam kako teče sve to u ovom delu sezona. Ovo je dobra provera za ono što sledi, ili tako? Da. Ono što sledi u daljem periodu jeste Laško, svetski kup gde se održava u Sloveniji. Onda krajem marta imamo Rotterdam i u maju evropsko prvenstvo. Kako je počela ova sezona za tebe? Pa ja sam zadovoljan kako je sezona počela, jer sam ja imao povredu i drago mi je da sam to sanirao i sve teče kako treba. Nadam se da će biti još bolje. Prvenstvo Balkana, tu nisi osvojio medalju, ali mogao si do bar bronze. Da, mogao sam do bronze, nažalost nisam osvojio, ali dobro, to mi je prvo takmičenje posle duge pauze, tako da sada, mislim da tek sada kreće kako treba. Ti si osvojio prošle godine bronzu na svetskom prvenstvu, tako? Jeste. I bio si učesnik u Baku, Evropskih olimpijskih igara. Kakvi su utisci iz prošle sezone? Utisci su stvarno fenomenalni. Treće mesto na svetskom prvenstvu, mislim, to je stvarno san svakog sportiste i učešće na Evropskim olimpijskim igrama gde sam zauzeo četvrto mesto. Ja sam stvarno prezadovoljan. Naravno, ostaje žal za medaljom, ali moramo nastaviti dalje, vratiti se treninzima i sve to iskustvo. Ove sezone nova šansa za tebe, to je prvenstvo Evrope, a kasnije svetsko prvenstvo u Lincu. Tako je. Za to se sada spremam i nadam se najbolje. I u dogledno vreme, ako Bog da, Tokio, je li tako? Tako je, daće Bog. Karate kluba Kolubara iz Lazarevca, jedan od mlađih klubova, po znacima navoda, ovde u VKF-u. Dakle, posle dugi niz godina takmičenja u Srpskoj karate uniji, od nedavno ste postali član VKF-a i takmičite se pod okriljem ove organizacije, pa da čujemo kakvi su vaši utisci. Dobro, samo jedna ispravka. Mlađih u drugom sazivu, to su od prošle godine, pre toga uspesi karate kluba Kolubara u onom VKF-u do 98. godine, svi znaju. Pa evo, tu smo od septembra, koliko je, 6-7 meseci, tako što se kada privikavamo se i na način, takmičan način suđenja. Mislim, karate je karate, ali opet neke modifikacije koje su različite u svakom stilu. Mislim da smo se dobro uklopili u ovaj sistem. Evo, seniorsko prvenstvo Beograda, tri takmičara, jedna medalja, bronza Natalije Stanojević, koja je uzela bronzu i na prvenstvo Srbije za mlađe seniore. Radila je balkansko prvenstvo u Dubrovniku kao član reprezentacije Karate Federacije Srbije. Što se tiče me, ja kao trener sam prezadovoljan, iskreno, neki period prilagođavanja, ja sam sebi i taj svojim takmičar dao od prije godinu dana, međutim ovi rezultati koji su došli pre tih godinu dana pokazuju da smo mi u principu kvalitetno radili i pre ovoga. Mislim da neka nova generacija karate kluba Kolubara dolazi.
neki naši stari prekani takmičari polako odlaze u penziju. Natalija je predvodnik tog mlađeg talasa, osvajačica medalja na zadnjih tih X takmičenja i pre u VKC-u i sada u VKF-u. Još tu treba normalno se bruši, da se radi, ali rad je i predamno i pred njima, pa da sledeće godine u ovo vreme pričamo više od jedne medalje. Koliko se sve ovo razlikuje u odnosu na raniji period, da li ste vi u principu zadovoljni to što se prešli u Karate Federaciju Srbije? Pa nema šta, za organizaciju reči hvale. Mi smo prvo takmiče koje su imali od trofeje Beograda u oktobru, evo sad prvenstvo Beograda, šta je ovo, mart, april. Mislim da sva takmiče na kojima smo bili, što ovdje, što ja sam išao kao trener na Balkansko prvenstvo, vidio sam stvarno kvalitetna organizacija, nema šta, kvaliteta takmičenja, kvalitetni takmičari i stvarno nije lako doći do medalje, bukvalno, znači ljudi koji su profesionalci se isključivo bave karateom i žive od toga, su u VKF-u, mi koji smo amateri, mislim ja ne živim od karatea, pa ni moji takmičari, trudimo se da budemo što bliži profesionalizmu, a medalje same dolaze. Mislim da smo na pravom putu da za par godina stvorim ja u klubu neke klince koji njih deseta koji će osvajati medalje u Karate Federaciji, a i šire, nadam se. Za one koji ne znaju, da se posjetimo rezultata Karate kluba Kolubare iz onog ranijeg perioda. Pa dobro, mi smo ovaj aca moj je u VKF-u do 98 bio bronza, 98 na prvenstvu Beograda, vice šampion sveta, kadetski, juniorski, nosi reprezentativac, medalje sa kadetskih, juniorskih, seniorskih takmičenja, što evropskih, što svjetskih. Posle toga smo otišli u Srpsku karate uniju, u VKC-u, tu smo, što se kaže, dominirali zadnjih par godina. Krenem ta generacija takmičara je sad otišla u penziju zasluženu, stigle ih i godine. Sad smo ponovo, što se kaže, novi početak i moj kao trenera i kluba, a i ovih mladih takmičara, i na njima je da rad, i na njima i na meni je da radimo, da potvrdimo taj kvalitet u nekoj budućnosti. Specijalni gosti iz Slovenije, delegacija, dakle, iz Dežele, po znacima navoda, gospodin Kovšca, evo da čujemo vaše utiske po dolasku ovdje u predstavnicu Srbije, održava se ovaj turnir Deca Evrope, kakvi su utisci? Pa vidite, ja sam sada sa svojima takmičarima ovdje prvi puta, pa kako kažu svi ostali, je odlično, ja isto to procjenjujem da je odlično, organizacija je super, a i mi radi, hodimo tu u Srbiju i tako da. Sviđa mi se, dobro je. Vi ste iz Postojne, ili tako? Mi smo iz Postojne, ako znate gdje je Postojnska jama, pred Jamski grad, mi smo iz Postojne. Mali gradić, ali lep. Da li se tamo voli i neguje karate? Pa mi imamo u malom tako gradu tri karate kluba. A to su svi moji učenici, to je, moj klub je recimo sada 43 godine, to je puno, jel tako? Tako da je tradicija, je. Kakva je saradnja sa Karate klubom Evropa? E pa mi imamo sa saradnjom Karate klubom Evropa, ne baš ne to, ali sa trenerom Livije Zbundom, koji je trenirao karate u Sloveniji. On je bio vodio tu ekipu slovensku i ja sam bio pomagao kao pomoćnik katama i borama, tako da se poznamo. Da li je gospodin Bunda pomogao razvoju karate u Sloveniji kada su kate u pitanju? Je, puno. Puno je pomoglo, pošto Srbija je znana po tom sportu i više uspjeha svjetskog ranga, tako da Bunda to pozna i dosta je pomagao, dosta. Kako se osjećate u Beogradu i u Srbiji? A super, meni je ovdje kao da sam kod kući. Odlično, hvala lepa na gospodinstvu, odlično. Mira Radovanović, jedan od trenera u Karate klubu Evropa, pa evo da čujemo tvoje neke utiske vezano za ovaj događaj danas. 300 i kusur takmičara, nema sumnje, pristojna cifra. Upravo tako, zadovoljni smo odzivom takmičara, turnir potiče u najboljem redu i nadam se da su svi akteri zadovoljni kao i mi organizatori ovog turnira. Kakvi su rezultati Karate kluba Evropa? Pa evo, trenutno bilans medalja, da smo na drugoj poziciji, ali vidjet ćemo kraj samog takmičara, pa nadam se da ćemo biti negdje u vrhu. Vi ste specijalizovani za kate, ali tako? Ime gospodina Bunde dovoljno govori, nekada selektor naše zemlje, Slovenije, čovjek koji je specijalac, poznat se navode za kate.
Upravo tako, i naš klub isključivo radi kate i baziramo se na kate, ali negde u bližoj budućnosti ćemo uvesti borbe, ali za sada kate, i to je ono što radimo i u tome smo za sad uspešni. Evropa radi na dve lokacije, Šumice i Labudovo Brdo, ti si zadužena za Šumice, je li tako? Osnovna škola Janko Veselinović, sad kakvo interesovanje vlada za karate u tom kraju? Ja sam zadovoljna. Imamo ponedeljak, sreda i petak, od 7:30 je prva grupa, grupa dece gde su rekreativci, od 9:30 do 9:30 deca koje se takmiče. Tako da u ovoj prvoj grupi ima dosta mališana. Drago mi je što svakog treninga vidim novo lice, to je novo dete, tako da očigledno da se naš dobar rad daleko čuje i to se odražava na broj dece koji trenutno samo u Šumicama broji oko 50 članova. Kaže gospodin Bunda da ne može baš svako da bude trener u Karate klubu Evrope, mora da bude edukovan i da bude pravi pedagog. Upravo tako, to su neki od kriterijuma koji on tražio. Između ostalog, ja sam završila tu višu trenersku, pre toga sam bila takmičar u katama, osvajala određene rezultate i samim tim sam imala neki preduslov da me on pozove kao trener. Tu sam već 4 godine u klubu i kako da deca rastu, tako ja rastem kao trener. Stvaramo nove šampione, što jeste logo našeg kluba, mi stvaramo šampione, tako da sve je verovatno tu zaslugom. Za one koji ne znaju, što je meni zanimljivo, Mira Radovanović je fudbalski sudija, tako? Pa koliko ti karate pomaže u tom pozivu? Dosta, jer me karate naučio da budem smirena, da ne reagujem odmah, nego da sačekam, što se kaže, onda izbrojim ako treba i do 10, tako da dosta. I neko ko me posmata sa strane kaže, sigurno si se nekada bavio ili se baviš nekom borilačkom veštinom ili imaš tu smirenost, tako da mi dosta pomaže i psihički da ne, pošto bude tako nekih i dobacivanja sa tribina, znači da ne reagujem, da ostane mirna, staložena i da se fokusiram na ono što je na terenu. Upravo to, sigurno da ima prozivke ovako sa strane, otkud devojka u fudbalu i tako dalje. Kako se snalaziš sa tim? Pa moram priznati da je u poslednje vreme toga sve manje, jer poslednjih 10 godina fudbalska organizacija Beograda, a i Srbije, se pobrinula za to da postoje određeni broj devojaka, tako da su se muškarci, mislim na igrače, i klubovi kao organizatori tih utakmica dosta navikli na nas devojke, tako da kažem, u poslednje vreme sve to manje i manje, jer negde smo i mi doprinele da našim suđenjem ne bude nekih incidenata ili situacija gde bi možda mi bile izvređane ili kako god ove strane publike, tako da i našim dobrim suđenjem dovodimo do toga da nema razlike sad između ženskog i muškog sudije. Na kom si sada nivou, to je rangu, i kakvi su ti ambicije, šta ti je cilj u tom pozivu? Trenutno sam sudija Srpske lige, na listi sam, znači suđenje je u pitanju. Pa sad eto, prvo da položim te norme što sad imamo i da imam uspešnu sezonu, pa vidjet ćemo za kasnije šta i kako. Da li će možda biti uslova za napredovanje u smislu dobijenja FIFA znaka, vidjet ćemo, ali kažem, sad mi je najbitnije da odredim seminar kako treba i da imamo uspešnu sezonu, da nemam nekih problema što se tiče na utakmicama. Puno sreće i želim ti da u dogledno vreme postaneš prvi sudija nežnijeg pola u Superligi Srbije, a kasnije prvenstva Evrope i sveta. Ja se nadam da će tako biti. Hvala vam što ste došli i hvala vam što ste podržali ovu manifestaciju i hvala vam što podržavate karate kao sport i Evropu, naš klub kao organizator ovog takmičenja. U sklopu turnira Dece Evrope, koji je organizovao Karate klub Evropa, održano je i prvenstvo glavnog grada za seniore, gde je nastupilo negde oko 80 takmičara. Što se tiče bilansa medalja, Partizan je osvojio najviše medalja, prvo mesto u plasmanu, 3 zlata i 2 bronze. Zatim slede Studentski grad, 2 zlata, 6 srebra i 5 bronzi. Treći je Karate klub Čukarički Roda, 2 zlata i 2 bronze, a potom slede Mladenovac, Radnički Beograd, Samuraj Beograd, King iz glavnog grada, Vazduhoplovac Zemun, Junior Batajnica, Kinder Beograd i tako dalje.
Što se kata tiče, prvo mesto Čukarički Roda iz glavnog grada, dva zlata i dve bronze, drugo mesto Radnički sa Crvenog krsta, jedno zlato, jedno srebro i dve bronze, treće mesto Vazduhoplovac Zemun, jedna zlatna medalja, četvrto mesto Kinder iz glavnog grada, dva srebra i peta pozicija UNSU iz Zemuna, jedna srebrna medalja. Što se borbi tiče, Partizan Beograd prvo mesto, tri zlata i dve bronze, drugo mesto Studentski grad, takođe iz glavnog grada, dva zlata, šest srebra i pet bronzi, treće mesto Mladenovac, dve zlatne medalje, a potom slede Samuraj Beograd, King na petom mestu, šesto mesto Junior Batenica, sedmo Žandarmerija Beograd, osmo mesto Karate klub Sunce, također iz glavnog grada, deveto mesto Radnički Obrenovac, deseto mesto K1 iz Beograda, a potom slede Selters, Kolubara itd. itd. Predsjednik Beogradskog karate saveza Goran Šćepanović, evo, u toku je turnir Deca Evrope i turnir gde najbolji beogradski karatisti se takmiče za medalje, pa da čujemo kakvi su vaši utisci. Pa mene je izuzetno zadovoljstvo da sam ispred Karate Federacije Srbije i ispred Beogradskog karate saveza da prisustujem internacionalnom turniru Deca Evrope koji je u organizaciji karate kluba Evropa. Također, Karate klub Evropa i tehnički organizator prvenstva Beograda za seniore koji je kvalificirani turnir za prvenstvo Srbije i za predstavajuće evropsko prvenstvo seniorsko Montpellier u Francuska. Ono što i krasi današnji turnir je također i da učestvuju osobe sa hendikepom, što krasi ovaj turnir, a inače slogan je turnira Budi dobar čovjek, dobrota je veliko zdravlje, koje su poznate riječi našeg književnika Duška Radovića, pa još jedan viši razlog što je ovaj turnir uspješan, je li dobro činiti, dobro vam se i vraća. Tako na kraju da želim, mogu da kažem, želim takmičarima uspješne rezultate, sudijama dobro suđenje, a publici dobar karate, a posebno želim da naglasim još više dobrih turnira za karate klub Evropu i više rezultata za njihove takmičare. Kako je počela ova sezona kada su Beograđani u pitanju? Pa dobro, osobno mogu da kažem da smo mi već na predstojećem prvenstvu Balkana Srbija je uzela tri zlatne medalje, pet srebrnih i 6-7 bronzanih medalja, tako da je Beogradski karate savez bio zastupljen i da će jedan dobar dio reprezentacije biti iz beogradskog regiona. Ono što jeste cilj ove sezone, to je prvenstvo Evrope i kasnije svetsko prvenstvo. Jeste, nama s obzirom da je podmlađena reprezentacija Srbije i da, kao što sam rekao, da dosta ima takmičara iz Beogradskog karate saveza, trudit ćemo se da budemo maksimalno zastupljeni, ali akcenat dajemo na svjetsko prvenstvo koje se održava krajem godine u Linču. Direktora Karate Federacije Srbije Predrag Stojadinov, evo, danas je u toku turnir koji organizuje Karate klub Evropa, u sklopu njega je prvenstvo glavnog grada, pa da čujemo neke vaše prve utiske. Pa, znači, ovaj vikend je predviđen za, po kalendaru Karate Federacije Srbije za regionalna seniorska prvenstva. Znači, u isto vreme, znači, se održava i u Staroj Pazovi održava znači prvenstvo Vojvodine, seniorsko prvenstvo Vojvodine ovde, znači u hali sportova Novom Beogradu se održava pored pomenutog turnira koji jeste tehnički organizator ovog takmičenja, znači Karate klub Evropa se održava i seniorsko prvenstvo Beograda i sutra je po kalendaru prvenstvo seniore za prvenstvo seniore za region u uže Srbije, u Čačku. Tako da ovaj vikend je predviđen za to. Ono što mogu da kažem da svi reprezentativci iz regiona nastupaju na regionalnim prvenstvima. To je, da kažemo, neka prva provera i kvalifikaciono je za prvenstvo države koje se održava za dve nedelje. Seniorsko prvenstvo države i posle toga seniorski reprezentativci pripremaju za prvenstvo Evrope koje se održava prvog vikenda maja meseca u Montpellieru. Što se tiče pomenog turnira, to je već tradicionalni deveti po redu turnir Deca Evrope koje je u tehničkoj organizaciji Karate kluba Evropa. Vidim da je dosta masovno, da ima dosta dečice koje su došle iz celog regiona, znači iz susednih zemalja i to je, da kažemo, jedna lepa prilika da se deca oprobaju, da se druže i da jednostavno
prezentuje ovaj naš sport za koji svi toliko volimo i za koji se borimo. Kako je počela ova nova sezona? Pa uobičajeno, znači prvo takmičenje koje je bilo, znači to je upravo završeno minulog vikenda, završeno prvenstvo Balkana koje se održalo u Istanbulu, imali smo značajne rezultate. Ono što mogu da kažem da smo mi malo sad odmladili seniorsku reprezentaciju, pored aktualnog prvaka Evrope koji je sada i najiskusniji takmičar Slobodan Bitević, koji je potvrdio svoju klasu osvajanjem zlatne medalje. Znači, Stefan Joksić je pokazao izuzetno dobru formu, prosek poena po mečevima je bio 5-6 poena po meču, što je vrlo značajno, vrlo ubedljivo bio takođe prvak Balkana. Imali smo još drugih i trećih mesta, sad ne bi puno da pričam o tome, ali to je značajno za neku prestojeću sezonu, jer ih već narednog vikenda očekuje internacionalni turnir premijer lige u Laškom u Sloveniji, i kasnije ima još, znači, državno prvenstvo Zlatni pojas Čačka, mislim da će se ići u Salzburg na još jednu premijer ligu, i to je sve dobra prilika da oni izbruse formu za predstojeće prvenstvo Evrope. Da li će to prvenstvo biti upravo primarni cilj za Karate Federaciju Srbije ove sezone? Ne, jedan od da kažem značajnih ciljeva jeste, jer je nama značajno da osvajamo medalje na ono što smo već navikli, i javnost, da osvajamo medalje na zvaničnim prvenstvima, ali za nas je mnogo značajnije svetsko prvenstvo koje se na jesen održava u austrijskom gradu Lincu, i gde ćemo sigurno pokušati da napravimo jedan korak, ako ne korak, dva koraka više u odnosu na prethodno svetsko prvenstvo, jer ćemo značajno podmladiti i mušku i žensku reprezentaciju. Kakva su saznanja u našoj federaciji u vezi olimpijskih igara? Ima li tu nešto novo? Ima li nekih nagoveštaja da bi karate mogao da bude jednog dana član te familije? Ima nagoveštaja, znači da će se već u Riju odlučiti, i da sve, na olimpijskim igrama u Riju, znači ove godine, da će se odlučiti, jer je japanska vlada podržala karate za Tokio 2020. To je jedan onako izuzetno krupan korak i možemo da kažemo da je to maltene izgledna odluka. Kad bi se to dogodilo, sve bi se promenilo, očigledno, za vaš sport. Pozitivno. Pozitivno. Dosta toga bi se promenilo. Ne mogu da kažem da bi se sve promenilo. Znači, mi smo najmasovniji borilački sport, sa ponosom pričamo o tome. Mi smo, imamo značajnu ulogu, znači, uopšte u sportu Srbije. Ministarstvo za sport podržava Karate Federaciju Srbije. Ja bih se ovom prilikom takođe zahvalio, i Sportski savez Srbije koji vodi brigu o neolimpijskim sportovima.